Telo pokojnog gradonačelnika Dragog Nestorovića dopremljeno je sinoć u Kruševac. Komemorativni skup zakazan je za sutra sa početkom u 11 sati u Kruševačkom pozorištu, a sahrana će se održati na starom Kruševačkom groblju u 13 sati. Kapela na groblju biće otvorena danas do 15 i sutra do 9 sati. Odlukom Gradskog veća grada Kruševca 1. decembar proglašen je danom žalosti na teritoriji grada Kruševca. Podsećanje radi, gradonačelnik Kruševca Dragi Nestorović preminuo je 21. oktobra u gradu Ilan na Tajvanu, a u toku zvanične posete delegacije NALED-a, čiji je bio dugogodišnji član. Zbog sahrane gradonačelnika Dragog Nestorovića sutra će privremeno biti obustavljen saobraćaj u delu Pećke ulice kod Starog groblja od Prvomajske do Vojislava Ilića. Od 11 do 16 sati za saobraćaj će biti zatvorena i ulica Dušana Radića od Pećke do Vojvode Putnika, kao i deo ulice Kralja Milutina.